Kao i prethodnih godina, tokom letnjih meseci osetan je pad broja korisnika narodne kuhinje u Nišu, kažu iz Crvenog krsta. Ono što je dovelo do pada broja korisnika najverovatnije su sezonski poslovi, pretpostavljaju iz ove humanitarne organizacije. Juli i avgust su meseci kada je osetan pad broja korisnika narodne kuhinje. Recimo da imamo na dnevnom nivou 900-950, a u toku leta bude između 800 i 850 korisnika. Ono što je bitno da oni dobiju svakoga dana obrok, energetske i nutritivne vrednosti kako je propisano standardima, da se stalno radi obilazak i razgovor sa samim korisnicima. Kako kaže Stojanović, Crveni krst se trudi da ovu uslugu koliko je moguće obogati nekim voćem ili dezertom tako što se radi na privlačenju donatora. Narodna kuhinja se realizuje na 12 punktova u gradu svakog radnog dana. Pravo na narodnu kuhinju ima do 1000 korisnika, objašnjava Stojanović.